Delta Holding je u prva 4 meseca ove godine imao konsolidovani prihod od 193 miliona eura i operativni profit na nivou 16,12 miliona eura i nemojte mi zameriti što ću vas opet podsjetiti da je operativni profit zarada kompanije iz koje kompanija tek treba da plati kamate, druge finansijske rashode, negativne kursne razlike koje nastanu tokom operativnog poslovanja i sve druge troškove koji se nalaze ispod linije operativnog profita. Za prva 4 meseca ove godine platili smo nepunih 36 miliona evra poreza države. Kako to izgleda u strukturi? 10,6 miliona evra su različite vrste poreza i doprinosa po osnovu ličnih dohodaka i drugih osnova. I to je naravno porez na dodatu vrednost u iznosu od 25,4 miliona evra. Što se tiče operativnih prihoda, oni su na nivou 22,32 milijarde dinara, iskazujemo ih u dinarama jer su takvi u našim poslovnim knjigama posle 4 meseca. Najveći prihod od prodaje imala je Delta Agro grupa sa nešto preko 10 milijardi dinara, zatim tu su naša distribucija Delta DMD i Delta Generali grupa, nakon toga Delta Sport, Auto i Real Estate.